Dvije sedmice do izbora, utrka je počela. Kandidati će se boriti za 222 mjesta u parlamentu. 6 miliona glasača prvi put ima pravo izaći na izbore. Rezultat je to automatske registracije birača, ali i spuštanje praga za glasanje s 21 na 18 godina. Milion birača je mlađe od 20 godina. To je korak ka osnaživanju mladih i omogućavanju da učestvuju u donošenju odluka u Maleziji. S druge strane, shvatila sam da je zbog generacijske političke apatije prvo potrebno izgraditi temelje, ako želimo efikasno koristiti svoje biračko pravo. Muhamed je student koji prvi put ima pravo glasa. Snima video za društvene mreže kojim želi ohrabriti kolege da glasaju. Demokratija u Maleziji je mlada. Kao pojedinac imam pravo učestvovati u iniciranju promjena kojima će se zemlja kretati naprijed. Analitičari smatraju da ovi glasači mogu promijeniti ishod izbora ako uopće izađu na birališta. Postoji šansa da ova grupa ne glasa za vladajuće. Postoje razlozi da izađu na glasanje potaknuti željom za promjenama, da pronađu nešto novo i drugačije. Nedavne ankete sugeriraju da je trećina birača neopredijeljena. Stranke će uložiti napore da pridobiju ove glasače. Maleziju je pogodilo razdoblje nestabilnosti s tri premijera u posljednje 4 godine. Vladajuća Barisan Nasional koalicija se nada da će osigurati dovoljan broj mandata za samostalno formiranje vlasti. Opozicijski blok se nada iznenađenju, ali ankete pokazuju da će bilo koji blok teško osigurati samostalnu većinu u parlamentu. Florence Louis, Al Jazeera, Kuala Lumpur.